Do kraja novembra 2018. godine ukupno je registrirano 46 investicijskih poticaja koje provode ministarstva, uprave i upravne organizacije na Tuzlanskom kantonu. Za realizaciju ovih investicijskih poticaja ministarstava, uprava i upravnih organizacija u budžetu Tuzlanskog kantona je predviđen iznos od 22,5 miliona maraka, što je za 2,5 miliona više u odnosu na prethodnu godinu. Lista ažuriranih investicijskih poticaja u Tuzlanskom kantonu objedinjena za sva ministarstva i uprave će biti objavljena na bosanskom i engleskom jeziku na web stranici vlade kantona zadnjeg dana decembra 2018. godine, a kako bi investitori imali aktuelne informacije o poticajima i bili u mogućnosti da ih koriste. Lista investicionih poticaja koja se objavljuje na web stranici vlade sadrži, pored naziva poticaja i ono ko dodjeljuje, odnosno onaj ko objavljuje taj investicioni poticaj i kontakt podatke tih institucija, isto tako i liste korisnika koji su na tim poticajima koji su dobili, kojima su odobrena finansijska sredstva. To je omogućilo da javnost zna puno više o poticajima koje dodjeljuje vlada, odnosno da ne bi došlo do dupliranja poticaja iz različitih ministarstava za iste korisnike. Na ovaj način se poticaje usklađuju sa federalnim nivom vlasti, pojašnjavaju Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona. I u tom segmentu je potrebno, odnosno postoji potreba, ako gledamo zakon o razvojnom planiranju i upravljanju razvojem u federaciji, da se, znači, na neki način harmoniziraju ti dodjeljeni poticaje. Ministarstvo će i dalje nastaviti sa ažuriranjem liste poticaja i predlagati izmjene zakonskog i regulatornog okvira u cilju poticanja različitih nivoa vlasti na aktivnosti usmjerene ka poboljšanju sistema poticaja, a time i unapređenje poslovnog ambijenta, najavljuje iz Ministarstva privrede Tuzlanskog kantona.